Assalamu alaikum. Kaže uzvišeni Allah dželle še'nuhu u suri An-Nahl, pčele, u 92. ajetu u prijevodu značenja, kaže: i ne budite kao ona koja bi svoju pređu, kaže, rasprela kad bi je već čvrsto oprela. Također, vjerovjesnik salavatullahi alihi wasalamuhu u hadisi šerifu kojeg bilježi imam Tirmizi kaže, obraćajući se dakle vjernicima, kaže: nemojte biti beskičmenjaci. Nemojte, kaže, biti beskičmenjaci, kaže, da radite dobra djela onda kada i ostali ljudi radi dobra djela. I da radite loša onda, kaže, kada i ostali ljudi radi loša djela. Dakle, poslanik alejhi selam kaže: nemojte biti ovakvi. Kaže: nego trenirajte i vježbajte, kaže, da radite dobra djela kad i ostali ljudi radi dobra djela, a da ne radite loša kad ostali ljudi radi loša djela. Dakle, još jednom, Allahov poslanik salavatullahi wasalamu alejhi kaže, obraćajući se dakle vjernicima: nemojte biti beskičmenjaci, da radite dobro kad i ostali i svi ljudi radi dobro, i da radite loše kad i ostali ljudi radi loše, nego radite dobra djela kad i ostali ljudi rade dobra djela, a klonite se loših djela kad ostali ljudi rade loša djela. Ruvije an Ali radijallahu ta'ala anhu ennehu kane junadi fi ahiri lejletin min šehri Ramadana. Kaže, prenosi se od Ali radijallahu ta'ala anhu da je znao, kaže, dovikivati i uzvikivati posljednje noći mjeseca Ramazana. Kaže: ja lejte ši'ri men hadhal maqbulu fanuhannihi wa men hadhal mahrumu fanu'azzihi. Kaže, Alija radijallahu ta'ala anhu je imao običaj zadnje noći mjeseca Ramazana da izađe među ljude i da dovikuje govoreći, kaže: braćo, ko je taj kojim su dobra djela primljena, kaže, pa da mu čestitamo. Men hadhal maqbulu, kaže, da, pokažite mi toga kojim su, kaže, dobra djela primljena, koja je radi u Ramazanu, kaže, pa da mu čestitamo. Wa men hadhal mahrumu, i ko je taj kojim je uskraćeno primanje njegovih djela. Uskraćeno mu da mu budu primljena dobra djela, dakle nisu mu primljena. On je radio za Ramazan i postio i klanio i sadaku davu, ali mu nije primljeno. Kaže: fanu azihi, kaže, da mu taziju izrazimo, saučešće. U drugom rivajtu koji se prenosi također od Alije radijallahu ta'ala anhu, on je znao i imao običaj kazati, obraćajući se opet vjernicima, kaže: selef, kaže, i brinite se, kaže, o tome da vaša djela budu primljena više nego o samim djelima. Dakle, brinite se o tome da vam djela budu primljena i da budu kabul više nego dok činite samo djelo. Zašto? Kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, kaže, zato što se od Allaha prenosi u Kur'ani Kerimu: innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kaže, zaista Allah prima samo od onih koji su bogobojasni. Kakva ti korist klanjati i postiti i sadaku davati ako nisi bogobojasan? Kakva ti korist postiti, klanjati i sadaku davati ako će ti Allah odbiti? Dakle, nakon izvršenog djela, naš selef, naši prethodnici, mnogo više su se trudili i učili dove Allahu dželle še'nuhu da im primi i ukabuli ta djela, nego dok su sama ta djela radili. Bilježi se od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu također sličene riječima Alije radijallahu ta'ala anhu. Kaže da je on također imao običaj, dakle prvo Alija, a sad i Abdullah ibn Mas'ud, izaći, kaže, posljednje noći mjeseca Ramazana, kaže, i dovikivao je: men hadhal maqbulu lejlete fanuhannihi. Kaže, gdje je taj kojem je ove noći primljeno, kaže, pa da mu čestitamo. Wa men hadhal mahrumu lmerdudu lejlete fanuazihi. Kaže, a ko je taj kojem je ove noći, kaže, prvo mahrum, uskraćeno mu nešto. Haram je dobio naziv zato što neke stvari u njemu zabranjeno činiti. Dakle, haram je zabranjeno djelo. Mahrum je onaj kojim je nešto uskraćeno. Kaže, wal merdud, i odbijeno. Dakle, može ti biti, možeš raditi i postiti i klanjati i sadaku davati, pa ti bude uskraćeno
uskraćeno može biti, kako je došlo u nekim hadisma, zbog grijeha. Čovjek zaista radio i sve, ali zbog grijeha ti bude uskraćeno, a može ti biti odbijeno. Nije urađeno kako treba. Fino rečeno u hadisu koji bilježi imam Muslim preko Aiše radijallahu ta'ala anhu, ko uvede u ovu našu vjeru ono što nije od nje, kaže, to je odbijeno. Odbija se, ne prihvata se. Dakle, može se desiti da insan ima iskren nijet, ali nije uradio kako treba. Radi na svoju ruku, što bi naš narod rekao. Kaže dalje Abdullah ibn Mas'ud, Ejuhel makbulu henijen. Kaže, o ti kojim je primljeno, kaže, noćas, kaže, čestitam ti. Pa kaže, wa ejuhel mahrumul merdudu, kaže, džeber Allahu musibetek. A ti kojim je večeras uskraćeno i kojim je večeras odbijeno, kaže, ne, u naški kazano, kaže, nek ti je Allah na pomoći u tvom musibetu. Nek ti Allah, kaže, riješi tvoj musibet. O ti kojim je večeras odbijeno i uskraćeno. Neki učenjaci su imali običaj kazati, kathirun min ahli ilmi, min ahli iman, wa la'allaka anta minhum. Kaže, mnogi pripadnici i sljedbenici imana, a kaže, možda si, brate, upravo ti jedan od njih. Kaže, wajada ladhata ta'a fi ramadan. Dok je postio, dok je bio Ramazan, kaže, osjećao je slast ibadeta. Jednostavno uživo dok je robovao Allahu dželle šanuhu. Kažu dalje, wajada ladhata al-qiyami. Osjećao bi, kaže, slast kijama. Ustajanje na noćni namaz. U bdijenju noći u ibadetu Allahu dželle šanuhu, fa baka inda sama'il Kur'an. Kaže, i plakao bi dok bi slušao Kur'an. Hvala Allahu dželle šanuhu, pa smo svjedočili ovdje na našim noćnim namazima. Imali smo ljude koji su doista plakali u namazu, koji su osjetili slast učenja Kur'ana i Kerima i to ih nije ih moglo ostaviti ravnodušni. Dalje kažu učenjaci, wa wajada ladhata du'a'i qubayla al-ghurub, kaže, i osjetio, koliko vas je, kaže, koji su osjetili, kaže, slast dove oni 5, 10-15 minuta pred akšam. Kaže, fa wadda anna shamsa la taghib, i kaže, i koliko je oni koji su zaista poželjeli da sunce nikad ne zađe, kako bi što duže ostali u tom osjećaju i tu slast, kako bi što duže zadržali kod sebe. Kaže, hatta la yafqad tilke al-ladha, kaže, sve dok ne bi izgubili te momente, taj naboj imana. Kaže, i koliko je vas, kaže, koji su wajada ladhata sadaqa wa huwa yunfiqu bin shirahi sadri, koliko vas je, kaže, koji su osjetili zaista slast sadake, ne ono samo da dadne da se kutariši, nego, kaže, zaista osjetili slast sadake, kaže, i osjeti insan, kaže, da mu se prsa, kaže, raširi. Znači, ne formalno. Forma jeste dio vjere, ali nije suština i srž vjere. Ni u jednom dijelu. Dakle, ni u jednom dijelu forma nije srž i suština, jest od vjere, ali nije suština. Dakle, nije poenta da daš sadaku, a da ona ne utječe i ne djeluje na tebe, nego je poenta i akcenat na tome da insan dadne sadaku i da osjeti u svojim prsima, da osjeti nešto. To nešto se ne može opisati. To samo može doživjeti. Kaže, i koliko je oni sljedbenika imana koji su wajada ladhata al-istighfari qubayla al-fajr, kaže, koji su osjetili slast istighfara, kaže, pred sabah namaz ili u takozvano praskozorje. Opisujući vjernike, Allah dželle šanuhu kaže u Kur'anu, wa bil ashari hum yastaghfirun, kaže, i u praskozorje, kaže, oni donose istighfar Allahu dželle šanuhu. Koliko puta si osjetio slast, a ne samo onako astagfirullah, čisto na jeziku, bez pojente. Ili kod našeg zikra poslije namaza, sub, ništa. Jel te ikad pogodilo uprza da osjetiš to subhanallah, valjeneka je Allah, Allahu akbar, pa da se naježiš, Allah je najveći. Alhamdulillah, fala Allahu. Što kažu, punih usta to izgovorio i punih prsa to doživio. Koliko puta, nek svak sebi da odgovor, draga braćo. Kaže dalje, i taj koji osjeti tu slast istighfara i sve ovo nabrojano, kaže, on će kazati, dakle,
وبل اسحاري هم يستغفرون. I oni vjernici, kaže, u praskozorje donose istigfar. Kaže, i taj će reći, in kana ahlu dženneti fi mithli hadha al-hal, ako su stanovnici dženneta, kaže, osjećali tu slast i to stanje, stanje koje se mimo Ramazana teško osjeća, ako su, kaže, ovako se osjećali u ovim momentima i prilikama i situacijama, kaže, lahum fi halin ajib, doista su, kaže, oni u čudnom stanju, divnom i predivnom. Postavlja se, dakle, draga braćo, pitanje, je li moguće da onaj ko cijeni razum i svjestan je da mu je Allah obdario razum, je li moguće da sruši u ševalu sve što je u Ramazanu radio? Vratimo se samo korak unazad. 30 teravih namaza, negdje 8, negdje 20 rekjata, ali sve u svemu to je neki sat vremena u prosjeku. Ako je po 20 rekjata, to je dakle 600 rekjata noćnog namaza. U mjesecu Ramazanu, gdje se dobro djelo vrednije od 10 do 700 puta. Samo teravi namaz. Je li moguće da dođeš poslije Ramazana i to sve srušiš? Dakle, razuman insan to neće sebi dopustiti. A doista je primjer oni koji to sebi dopuste, kako to učenjaci znaju da navedu u ovom kontekstu, kaže, je poput primjera žene koja toliko truda uloži i, kaže, sašije prelijepu haljinu, kvalitetnu haljinu, i onda, kaže, uzme i konac po konac, kaže, rasplete. Normalan insan i zdravog razuma to ne može uraditi. Naši dobri prijateljnici, Selefu Salih, imali su, kaže, običaj na najoštriji način da upozoravaju na ovakve stvari. Pa tako, qila li Bishr al-Hafi, bilo rečeno jedne prilike, Bishru al-Hafiju, kaže, enne qawman yata'abbaduna fi Ramadan, wa yajtahiduna fil a'mal. Kaže, da je postojao narod, kad kaže, dođe Ramazan, oni, kaže, obožavaju Allaha dželle šanuhu i, kaže, ulažu napor i trud. Trude se i baš ona imaju želju i volju i sve. Kaže, fa idhan salaha taraku. A kaže, čim prođe, kaže, Ramazan, oni, kaže, sve ostavi. I šta mislite, šta je kazao Bishr al-Hafi? Kaže, bi'sal qawmu qawmun la ya'rifun Allaha illa fi Ramadan. Kaže, teško li se tom narodu koji, kaže, ne zna za Allaha osim u Ramazanu. Bi'sal qawmu qawmun la ya'rifun Allaha illa fi Ramadan. Teško li se i lošije, kaže, taj narod koji ne zna za Allaha osim u Ramazanu. Doista je brzo vraćanje grijehu, draga braćo, jedan od išareta neprimljenosti naših ibadeta. Ne možemo garantovati i tvrditi da neće biti, to samo Allah uzvišeni zna, ali doista, kako učenjaci kažu, proučavajući kuransko-hadijske tekstove, doista je to jedan loš išaret i loš znak koji na kraju krajeva, dakle, govori da insan se nije popravio, nije ostvario suštinu posta. La'allakum tattaqun, kaže, da biste bogobojazniji postali. Dakle, nije ostvario suštinu, džabijeti formove suštine. Klanju, kotrljio se, gore, dole, naprijed, nazad i na kraju izašu koji prije Ramazana. Inna salate tenha anil fahša'i wal munker. Doista, kaže, namaz, kaže, spriječava insana od fahša, od, kaže, razvratnih dijela, wal munker, i odbačenih dijela. Ako te namaz nije spriječio, znači nešto sa namazom nije u redu. Nešto s namazom nije u redu. Tako se bilježi od nekih prijetodnika da su kazali, da su upamtili narod, isprava narod, kaže, edrektu akvamen la jezidu duhulu ramadane min a'malihim še'a. Kaže, upamtio sam narod, kaže, nastupi Ramazan, a oni isti koji prije Ramazana nisu imali potrebu uopšte da povećavaju svoja dobra djela. Oni su već bili na tom nivou. Kaže dalje, وَلَا يَنْقُسُ خُرُوجُهُ مِنْ أَعْمَالِهِمْ شَيْهَا. Niti je, kaže, prolazak Ramazana i njihov izlazak iz Ramazana opet promijenio stanje. Oni su nastavili kako su i tokom Ramazana bili, i prije Ramazana i poslije Ramazana su ostali isti. Divan je ovaj nivo, draga braćo, ovaj nivo imana i ovaj nivo svatanja. Od Aiše radijallahu ta'ala anha, žene Allahova poslanika, salavatullahi alihi wasalamuhu, se prenosi
da je upitala Allahova poslanika o komentaru, tefsiru Allahovih riječi i čija su srca puna straha što će se gospodaru svome, kaže, vratiti. Dakle, Aisha pita Allahu poslaniće, kaže, ovaj ajet, kaže, i čija su srca ispunjena, kaže, strahom što se Allahu vraćaju, kaže, jesu li to oni koji su, kaže, pili alkohol, koji su, kaže, krali? Kaže Allahu poslanik, kaže, la ja binta Siddiq, kaže, nije, kaže, o kćerko Siddiqa Ebu Bekra, nije, kaže, nisu to ti. Kaže, nego to su oni koji klanjaju. Allahu akbar. Oni koji klanjaju, srca im ispunjena strahom. Pa šta to znači, braćo? To znači da oni koji ne klanjaju i ne postaje i tako dalje, ili šaraju, a srca im nisu ispunjena strahom, pa šta tek oni, čemu da se nadaju takvi? Kaže, to su oni koji klanjaju i koji sadaku, kaže, udjeljuju i, kaže, plaše se da im to neće biti primljeno. Dakle, braćo, ovdje govorimo o ljudima koji radi za Allahu vjeru, koji su Allahu pokorni, pobožni i boje se da im neće biti primljeno. Ne govorimo o onima koji nikako ne radi. Pa čemu da se nadaju oni koji nikako ne radi? Kaže uzvišeni Allah dželle še'nuhu u suri koju mi zovemo Elem nešrah leke sadrek, kaže fa iza faragta fansab, kaže, a kada završiš, kaže, molitvi se, kaže, predaj. Poznati komentator Kur'ana Ibn Ašur u tefsiru ovih riječi kaže: "Iza atmamta 'amalan min mahamil a'mal fa aqbil 'ala 'amalin akhar." Kaže, kad završiš i u praksi sprovedeš, kaže, neko od najvažnijih dijela, kaže, fa aqbil 'ala 'amalin akhar. Šta je rekao? Dobro je. Završio si, sjedi i odmori sad. Nije to rekao. Kaže, prioni na drugo djelo. Nema stajanja. Dakle, upotpunio si i u potpunosti u praksi sproveo jedno djelo, jedan ibadet, kaže fa aqbil ala amelin ahar, kaže, prioni na neko drugo djelo. Nema stajanja, braću. A za Allahove riječi wa ila rabbike farghab, isti komentator Ibn Ašur kaže, ej ilaihi la ila gajrihi, kaže, i samo se gospodaru svome vraćaj, ne nekome drugome mimo gospodara, nego Allahu se vrati. Draga braćo, mjesec Ramazan je prošao. Još uvijek ne znamo da li su nam nagrade, da li su nam ibadeti naši primljeni ili nisu. Dan nagrada je prošao. To je Bajram namaz. Bajram, to su dani Bajrama. Kako je rečeno u hadisu, jeumul džaizeti. A to bilježi imam Taberani u svome Mu'đemu. Kaže, to je dan kada se dijeli nagrade onima koji su postili. A mi, draga braćo, viđamo na Bajramu ljude koji niti su postili, pa čak ni na džumu ne dolazi, a dođu na dan nagrada. Dakle, dan koji je nazvan danom nagrade. Kad se vjernicima daju nagrade za ono što su radili u mjesecu Ramazanu. U poznatom hadisu koji ste sigurno čuli, kad je upitan Allahu poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem za davanje nagrada postačima, kaže, jel to bude li, kad je noć kadra? Kaže, ne, ne. To bude, kaže, radnik, kaže, platu dobija kad završi posao. Dakle, kad prođe Ramazan, onda radnik dobija platu. I šta mi, braćo, imamo? Imamo ljude koji dolaze po platu, a nisu radili mjesec dana. Nije ga bilo na poslu i došao i dolazi po platu. Shodno hadisu koji bilježi imam Taberani. Hoće da uzme zaradu, a nije radio i nije prionio. Od Ebu Ejuba, radijallahu ta'ala anhu, se prenosi da je Allahu poslanik, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, rekao: "Men same Ramadane wa etba'uhu sitan min Shawwalin, kane ke sijami dehri." Ko isposti mjesec Ramazana i taj mjesec poprati sa svega 6 dana mjeseca Shawwala, kaže, kao da je cijelu godinu postio. Allahu akbar wa lillahi alhamdu wal minna. 30 dana Ramazana i 6 dana Shawwala, kao da si cijelu godinu postio. I opet ćemo imati, braćo, veći postotak oni koji neće postiti ovih 6 dana Shawwala. Zamislite, 365 dana da ti neko da postiš, kaže, ali nema veze, uradi ti 36 dana, dobijaš 365. I opet ljudi neće. Allahu poslanik je i već pojasnio kako
kako to, kaže, da 30 plus 6 dana bude godinu dana? Pa kaže u hadisu, men same sitete ejamin ba'del fitri kane temame sene. Ko, kaže, isposti 6 dana poslije Bajrama, kaže, time je upotpunio godinu. Shodno riječima Allaha jalla še'nuhu, men jae bil haseneti fe lehu ašru emthaliha. Ko uradi jedno dobro djelo, kaže, dobija 10 puta više. 30 dana Ramazana puta 10 je 300 dana. 6 dana Ševala puta 10 je 60 dana. To je godinu dana posta. Postavlja se, draga braćo, pitanje kako zadržati ovaj iman i naboj kojeg su Allahovi robovi ostvarili i postigli i uspjeli se na taj nivo mjesecu Ramazanu. Jedan od načina jeste da insan sebi zada da održi taj kontinuitet. Na neki način ne mora toliko kako je u Ramazanu, jer to je za nas, mi još nismo dosegli taj nivo imana. Ali šta možemo, braćo? Možemo barem svaki mjesec da postimo određene dane. Inšallahu ta'ala, u ovom džematu mi ćemo to isprovesti u djelo. Pokušat ćemo, dakle, zajedničkim aktivnostima da sprovedimo barem jedan dan svaki mjesec da se posti, barem jedan dan. Ako već ne može ponedjeljak i četvrtak ili bijeli takozvani dani, onda barem jedan dan čisto da se održi iman, pa makar na 10% od onih 100% iz Ramazana. Ne budimo, braćo, kao ona koja je saplela nešto, haljinu, džemper, i onda fino uzme, nakon tolikog truda, uzme fino i rasplete ga. Nema potrebe, braćo draga, da sebi dozvoljavamo toliki luksuz nakon tolikog truda. Kao što smo rekli, u danima Bajrama vjernici dobijaju nagradu za ono što su radili. Jedan od načina da se zahvališ Allahu dželle šanehu na uzetoj i datoj nagradi jeste da nastaviš sa činjenjem ibadeta i da se kloniš harama. Onaj koji se vrati haramima nakon Ramazana, šta je postigao? Šta je postigao onaj koji nauči lekciju pa je za 5 minuta zaboravi? Postigao je formu, suštinu nije dostigao. Tako se bilježi od Allahovog poslanika alejhi salatu wassalam, a svi znamo da je Allahov poslanik, da mu je obećan džennet, da nikada ni jednog grijeha nije počinio. Imao je greške, ali grijehe nije imao. I znamo da mu je džennet zagarantovan. I on takav opet je klanjao noćni namaze, kaže, do te mjeri da bi, kaže, pao u nesvijest. I dolazi, kaže, Aisha, kaže, pa Allahu poslanička, pa zašto to činiš? Ka, pa zar ti nisu svi grijesi oprošteni? Zar ti nije džennet zagarantovan? Šta kaže Allahu poslanik? Sad stavite se vi na njegovo mjesto i ja. Mi bi rekli, pa upravo si. Ode malo odmoriti. Kaže, efela ekunu abden šekura. Ka, pa bona Aisha. Ka, pa zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Kad mi je sve to dao, jeste li vi, braću, čuli da ima seđda i zahvalnosti, seđda šukra? Seđda šukra, da zahvališ Allahu na blagodatima. Koliko nas je palo Allahu Đelešanuhu čisto da se zahvali seđdom šukra, zato što me Allah nešto u životu dao, nešto što je on ili možda puno očekivao ili nije nikako očekivao, a dobio. Koliko smo se puta zahvalili Allahu Đelešanuhu? Prenosi se od Ka'ba da je rekao, men same Ramadan wa huwa yuhadithu nafsahu annahu in aftara Ramadana an la ya'si Allah. Kaže, ko bude postio Ramazan i tokom, kaže, dana Ramazana priča sam sa sobom da, kaže, poslije iftara neće, kaže, griješiti Allahu. Ono daje sebi podstrek. Kad završi iftar, nećeš praviti greške i grijehe. Kaže, dehal el dženne, ući će, kaže, u džennet. A dalje kaže Ka'b, a ovih je mnogo više, braću, ovakvih. Kaže, dehal el džennete bi gajri meseletin vola hisab. Kaže, ovaj prvi će ući u džennet bez polaganja računa. Dakle, postiš i razgovaraš sam sa sobom i kažeš sam sebi, poslije iftara nastavit ću ovim tempom. Nema cigara. Ako je cigara haram, tukom, pošto zašto je pušiš poslije iftara? I tako dalje, drugi, mnogi drugi grijesi. Kaže, وَمَنْ سَامَ رَمَضَانُ وَهُوَ يُحَدِّثُ نَفْسَهُ أَنَّهُ إِذَا أَفْطَرَ عَسَى رَبَّهُ فَصِيَامُهُ عَلَيْهِ مَرْدُودُ.
onaj, kaže, koji posti Ramazan i sebi govori čim zad iftar, kaže, zauči ezan, ja ću to i to, a to nešto što on priželjkuje je grijeh Allahu, kaže, post mu je odbijen i odbačen i neće biti prihvaćen. Neće mu post biti prihvaćen. Pročita jučer na jednoj arapskoj stranici, kažu, diskoteka, i za vrijeme Ramazana na diskoteci pisalo, ne radi za vrijeme Ramazana. Jel Bajram namaz prošao, kaže, otvorena. Dakle, ljudi ganjaju formu, a zanemaruju suštinu. Dakle, od kotrljanja u namazu nema ništa, braću. Ako nisi postao bolji insan, nisi postigao suštinu. Ako nisi postio da bi postao tetekun od onih koji se boje Allaha, pa što si postio? Fino je rečeno u hadisu da Allahu ne treba moj i tvoj žeđ i glad i tako dalje. Za kraj, draga braćo, kaže uzvišeni Allah dželle še'nuhu: "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Kaže, i kada obavijesti gospodar tvoj, gospodar vaš, kaže, la in shakartum la azidannakum. Ako mi, kaže, zahvalni budete, kaže, doista ću vam, kaže, još više dati. Dakle, Allah od tebe traži da budeš zahvalan i on će ti, kaže, dati još više. A kaže, wala in kafartum in azabi lashadid. Kaže, a ako mi nezahvalni budete, kaže, doista je moja kazna, kaže, žestoka. Dakle, ako budeš zahvalan Allahu, on će ti još više dat. Odakle se i ne nadaš. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجَا. Ko se Allaha doista boji, on mu, kaže, dadni rješenje i izlaz. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Kaže, obskrbi ga odakle se i ne nada. Braćo, kad bi sad vratili naš život, koliko puta ste u životu dobili nešto odakle zaista niste očekivali? Insan kopa u jednu stranu, Allah dadne sa kontra strani. Kad bismo malo više o Allahovim blagodatima razmišljali, vidjeli bismo da je takvih situacija mnogo. U drugom ajetu uzvišeni Allah dželešanhu kaže: "Zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un 'alim." Kaže, a to je zato što Allah doista neće lišiti blagostanja i nimeta narod kojim je on podario to blagostanje, kaže, sve dok ne promijeni svoje stanje. Wa anna Allaha sami'un 'alim, a Allah je, kaže, doista onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. Assalamu alaikum.